Poljoprivredna mehanizacija u Srbiji je u proseku starija od 18 godina. Kao takva ona umanjuje produktivnost, sa njom se ne postiže potreban kvalitet, a to je osnova za postizanje visokih prinosa u poljoprivrednoj proizvodnji. Međutim, do nove mehanizacije mnogi poljoprivrednici teško mogu doći. Najbitnija je nova mehanizacija, ovo što imamo preko 30 godina, sve je to došlo do rashoda, da ne može da se već više radi sa njim. Kod nas kupi nove godine džaba, zašto seljak da kupi? Fabrika poljoprivrednih mašina Agromehanika u saradnji sa valjevskom firmom Metalorad na imanju poljoprivredne škole organizovala je demonstraciju mašina i traktora. Predstavljeni su traktori Solis, plugovi, freze, mulčari i druga mehanizacija. Ovi traktori su traktori koje naša kompanija radi, znači u saradnji sa indijskom kompanijom Sonalika, koja je jedna od najvećih svetskih proizvođača traktora. I što se samih traktora tiče, možemo reći da njih odlikuje veoma velika pouzdanost i stabilnost, također i jednostavnost u izradi i kvalitet visok, o čemu govori i duga garancija koja iznosi 3 godine ili 2000 radnih sati, što u ovoj klasi traktora nijedan proizvođač ne daje. Neki od glavnih karakteristika, pogotovo ovih većih traktora, je to da oni imaju veoma poznate komponente koje su, da kažem, poznate svim proizvođačima traktora, poput Kararovih transmisija, Kararovih prednjih mostova, znači italijanska tehnologija. Onda motori su svi izrađeni na bazi Zetorovih motora, što je također veoma poznato većini korisnika traktora. Tako da stvarno možemo reći da je neki odnos između cene i kvaliteta ovih traktora verovatno najbolji na tržištu danas. U kvalitet ovih traktora i ostale opreme mogli su da se uvere i sami poljoprivrednici. Čaju ljudi da je dobro da se vale, da su uslužni. Kod nas još nisu se pojavili u naše selo lopatanje. Čuli ste verovatno i cene, da li bi mogli da priuštite takav jedan traktor? Za sad ne. Nisu loše, naša proizvodnja nisu loše. Možete videti i naše mulčare, naše freze, koji su također neke mašine koje mi radimo u saradnji sa italijanskom kompanijom Brevilieri. To su mašine vrhunskog kvaliteta, veoma otporne, mogu se koristiti u različitim uslovima rada. Kompanija Agromehanika jedan je od najvećih proizvođača poljoprivrednih mašina u jugoistočnoj Evropi sa tradicijom dužom od 50 godina.